Aktuelne političke teme, prije svega one koje se tiču evropskog puta Bosne i Hercegovine, te poruke domaćih političara međunarodnih zvaničnika posljednjih nekoliko sedmica komentariše bivši bosansko-hercegovački diplomata, magistar međunarodno-pravnih nauka Igor Davidović. Dobro jutro, gospodine Davidoviću. Dobro jutro vama i našim gledalcima. Nakon usvajanja zakona o sukobu interesa, jasno je da smo na korak od pozitivnog odgovora iz Brisela. Da li ste saglasni sa većinom analitičara, ali i predstavnika izvršne zakonodavne vlasti koji ističu da idemo dalje? Pa vidite, pozdravljao bih prije svega i ovaj sljedeći naredni korak, makoliko od kluba analitičara bio čak i neočekivan, dakle usvajanje još jednog zakona, što nas je za još jedan od neka ključna tri koraka koja su bila postavljena kao uslov Evropske unije da bismo uopšte razmišljali o otvaranju pregovora. Evo i to je ispunjeno i nadamo se da će možda doći do usvajanja i trećeg zakona. U principu je to vrlo ozbiljan potez naših vlasti, makoliko ja do sada kritikovao naše vlasti zbog zastoja ili da kažem nekakve indolentnog odnosa prema setu propisa koji je bio potreban po zahtjevu Evropske unije radi početka pregovora. Ovaj put zaista moram da iskažem zadovoljstvo i da im odam priznanje. Time se naime legitimiše nešto drugo. Koliko god je do sada vlast bila u priličnoj mjeri nemotivisana ili nestimulisana, ne vjerujući da može doći do početka pregovora sa Evropskom unijom o članstvu BiH, evo sada vidimo da je to ipak njihovo opredjeljenje i da čine velike napore da bi do početka pregovora i došlo. Time se u stvari manifestuje ono što je stvarna pozicija naših vlasti na bilo kom nivou, da bi početak ili otvaranje pregovora sa Evropskom unijom značio u mnogome, ne samo zbog njihovih izbornih interesa, nego i zbog nečega što ipak razumiju kao opšti interes društva i svih naroda koji u Bosni i Hercegovini žive. Hoće li to biti zeleno svjetlo bez datuma početka pregovora, kako to najavljuju neki lideri iz Bosne i Hercegovine? Ja bih svakako bio kao diplomata i raniji pregovarač sa Evropskom unijom daleko najzadovoljniji kada bi se desila odluka o otvaranju pregovora sa datumom početka pregovora iz dva razloga. Prvo, što bi to značilo daleko više i bolje kvalifikovanu kvalitativno nekakvu predpristupnu namjeru Evropske unije same. S druge strane, što bi to nama otvorilo dovoljno prostora i da kažem preciziralo datum do kada treba otpočeti proces pripreme za izvođenje pregovora od formiranja pregovaračkog tima, pregovaračkih pozicija i tako dalje. To bi svakako bila opcija koju bi se svi mi ponajviše obradovali. Nadam se i Evropska unija. Ukoliko dođe do odluke o otvaranju pregovora bez datuma početka pregovora, to će značiti, pretpostavljam, a i vjerujem, da ćemo dobiti nekakve nove uslove, bilo od Evropske komisije, Evropske unije, bilo od pojedinih zemalja članica koje će tražiti da Bosna i Hercegovina ispuni neke od preostalih u setu od 14 uslova ili 9 koraka, da bi se odredio i datum početka pregovora. Ne bih želio da odluka koja će biti bez datuma početka pregovora bude destimulativna i da nas na neki način opet uvede u letargiju ili ne motiviše. Činjenica je da je ovim sadašnjim manevrima Evropska unija u stvari pružila ruku i dala još jednu šansu da u ovom vremenskom periodu, dakle do kraja marta mjeseca, učinimo svi zajedno nešto da bi do početka pregovora ili makar odluke o početku pregovora i došlo. Neka sljedeća prilika najranije bi se dogodila u decembru ove godine, što bi nama značilo odgađanje i zastoj u tom procesu bezmalo gotovo jednu godinu dana, što nam nije u interesu. I još uvijek je u fokusu i zakon o sudovima dosta različitih mišljenja. Činilo se u jednom trenutku pregovora predstavnika koalicije na državnom nivou da od toga neće biti ništa. Međutim, evo, sada se već govori da bi se mogao postići sporazum. Šta su vaše predviđanja konkretno kada je riječ o ovom zakonu? Taj zakon će biti najzahtjevniji u setu od tri zakona, odnosno jedini koji je sada preostao iz ta tri uslova Evropske unije. On će svakako biti veoma zahtjevan zbog toga što tu ne postoji neka velika saglasnost sa samom, da kažem, nivou koalicije koja o tome donosi odluku. Imate veoma snažne prigovore gospodina Dodika koji su u nekom dijelu i utemeljeni, ali to sve skupa znači da mora doći do nekog kompromisnog rješenja, eto upravo onako kako je do kompromisa došlo i prilikom usvajanja zakona o sukobu interesa.
ne može se reći da su svi u svakoj, da kažem, članici vladajuće koalicije podjednako zadovoljni time što se postiglo, ali konačna rezultanta i konačan efekt svega toga je da je zakon usvojen. Ja vjerujem da će do momenta koji se očekuje oko 20. marta da Evropska komisija objavi svoje izvještaje, da će doći do nekog kompromisnog rješenja i u ovom dijelu i da će se neki zakon u principu makar onako koliko bi bilo dovoljno da se prihvati od strane Evropske unije kao ispunjen jedan od ta tri zahtjeva i usvoji, pa makar kasnije ga i ponovo pregovarali. Kada kažem ponovo pregovarali, to znači kada počne proces pregovora o članstvu sa Europskom unijom, nećemo imati mnogo prostora da pregovaramo, sem da otvorimo tranzicione rokove kada će se svi evropski zakoni i propisi i u kom roku ugraditi u naš pravni sistem. Prema tome, učinili mi to sada, ako zaista želimo da pregovaramo, ili učinili to nakon pregovora, evo sasvim je sve jedno, ali bi bilo veoma važno da se u taj proces pregovora krene. Gdje je Bosna i Hercegovina, gospodine Davidović, u odnosu na Ukrajinu i Moldaviju, kada je riječ o ispunjavanju preduvjeta za otpočinjanje pregovora? U odnosu na Ukrajinu i Moldaviju, Bosna i Hercegovina je u neravnopravnom položaju iz dva razloga. Prvo, kada govorimo o Ukrajini, poznato je da je Ukrajina u ratu. Što se tiče Moldavije, Moldavija je, da kažem, u nekom stepenu daleko manje pripremljena po svojim kapacitetima, ali da vam kažem, nepravednost vidim i u tome što oni nemaju set od 14 tačaka, 9 koraka i 3 primarna uslova. Može li se onda, gospodine Davidoviću, govoriti o dvostrukim aršinima Europske unije? Ne, nije riječ o dvostrukim mašinima. Vidite, činjenica je da je Ukrajina, iako je u ratnom stanju, ono što je od nje traženo da ispuni u smislu usvajanja zakona, usvojila je u svom ratnom parlamentu. Međutim, oni su imali mnogo manje uslova. Naprosto radi se o onome što svaka porodica koja kod nas čita novine sada voli da bistri, a to je geopolitika. Geopolitika naravno ima svoj uticaj, a što se tiče Bosne i Hercegovine, znate, geopolitika nam može ići na ruku. Kada je riječ o geopolitičkom rezonu Evropske unije, onda bi to ubrzalo poziv Bosne i Hercegovine na početak pregovora. A što se tiče samih kriterija koje za sada imamo, znate, tu je riječ o nečemu što je kvantitativno iskazano i što su objektivna mjerila Evropske komisije i što je onaj stvarni status BiH u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. To je cijeli taj set, veliki broj uslova. A kada kažem da je geopolitika povoljna prilika, sad znate, ako imamo izvještaj Evropske komisije koji je kvantitativno i objektivno sve procijenio, imate geopolitički stav koji se u nekom kolokvijalnom žargonu može opisati kao nešto što je, evo, koji su to poželjni kandidati, pa ako su poželjni da ih olakšamo i ubrzamo i da se to desi što je moguće prije, pa makar u formi početka pregovora. Kako ocjenjujete posjetu ministara vanjskih poslova Njemačke, Austrije, Italije, Bosni i Hercegovini? Da li su oni ovim posjetama pokazali da je Evropskoj uniji zaista stalo do Bosne i Hercegovine? Jedna takva diplomatska dinamika znači da postoji interes Evropske unije i da postoji interes zemalja članica koje su pojedinačno, da kažem, uputile ministre vanjskih poslova u posjetu BiH. Naši sagovornici sa naše strane su dobili jasne poruke o tome a šta se to očekuje sa strane Evropske unije ili pak sa strane tih zemalja čiji su ministri gospoda koja su nas posjetili. U svemu tome ne bi dolazilo do takvih kontakata i posjeta da neki interes koji je realan i racionalan na strani Evropske unije ne postoji da sa nama kontaktira i da pridobije Bosnu i Hercegovinu u, da kažem, zonu ili u tabor ili u mozaik onoga što pokriva teritorijalno, socijalno, metaforički, ekonomski, politički ili bilo kako drugačije Evropska unija. Prema tome ta poruka je jasna. Veoma su pogrešne procjene koje smo u našim medijima u posljednje vrijeme mogli da čitamo i da pratimo, znate, procjene koje kažu da su svi ti ministri, uključujući i posjetu predsjednice Europske komisije von der Leyen, došli radi pribavljanja nekakve izbornih plusteva za svoje kampanje. To je naprosto, znate, netačno, jer u javnosti Evropske unije prema proširenju ne postoji ni najmanje afirmativan stav i javnost je veoma skeptična kada je riječ o proširenju. Prema tome, ministri koji su nas posjetili su to učinili pod cijenu rizika za svoj izborni rezultat, a ipak u interesu nečega što je dominanta ili principijalan stav Evropske unije, ponavljam, geopolitički, a zatim i strateški.
Vratimo se na našu javnost i na naše zvaničnike. Pohvalili ste ih, no jesu li zvaničnici Bosne i Hercegovine zaista pokazali reciprocitetnu želju ili ovo što su uradile bosansko-hercegovačke vlasti uglavnom iznuđeno pod pritiskom, što od Zapada, a što od dijela građana koji su za Evropsku uniju? S jedne strane, nosioci vlasti kod nas to ne rade zbog toga što su nešto širokogrudi i velikodušni, zato jer i njima je izborna kampanja zakucala na vrata. Svoje kandidate već u maju mjesecu treba da prijave, dakle, za lokalne izbore i u svemu tome i dalje će ostati, znate, one konstanta, ako otvore pregovore, onda su baš oni ti koji su za to zaslužni, pa blago njima, evo njima i nekog plusa. Jedna zgodna koincidencija u tome je da to u suštini odgovara i interesu javnosti. Ako pogledate koliko je stepen ili procenat podrške javnosti procesu integrisanja u Evropsku uniju, onda je to neka kategorija koja ni za njih kao pretendente na još jednu izbornu pobjedu nije zanemarljiva. Sve u svemu tu se radi eto o podudarnosti interesa, a s druge strane imate i dobru okolnost da i Evropska unija računa i kalkuliše s tim da je došlo do pada popularnosti ili pada podrške procesa pridruživanja zbog prevelikog otezanja, predugačkog trajanja i enormno velikog broja uslova. Sve skupa, ukoliko Evropska unija smatra da je Zapadni Balkan ili zemlje regiona u kom se nalazi i Bosna i Hercegovina poželjan kao dio mozaika zapadne hemisfere, onda moraju da vode računa o tome da taj proces ipak jednog dana mora da otpočne. Zbog toga sam i u ranijim navratima nekoliko puta poentirao da je ovo dobar momentum koji treba iskoristiti u prvom redu za Bosnu i Hercegovinu. I shvatam da su na kraju, u istini za volju, u posljednjem sekundu i naši ključni odlučioci to razumjeli. Zašto sam ih pohvalio? Jer je bolje da su to učinili sada nego za godinu dana ili nikada, znate, po onoj popularnoj emisiji Nikad nije kasno. U principu se radi o jednoj korisnoj odluci i moja pohvala ide zbog toga što je riječ o jednoj objektivno kazano korisnoj odluci, a ne zbog toga što bi mogao da nađem još mnogo razloga kojima bih pohvalio nosioce naše izvršne ili ukupne vlasti u BiH. Naprotiv, našao bih mnogo razloga da im zamjerim i da mnogo šta kritikujem, ali ne bi bilo fair da sada jednostavno to prećutimo i da ne konstatujemo da je riječ o dobrom potezu. Gospodine Davidović, u ovom trenutku vas ne vidimo, ali pretpostavljam da možemo nešto nastaviti. Nešto se desilo, evo sad ću. Evo nastavit ćemo razgovor, pa ću javiti iz režije da li možemo da nastavimo i dalje. Evo, iskoristit ću ovo vrijeme da vas pitam, ako i otpočnemo pregovore sa Evropskom unijom, dosta ima u našoj zemlji, nažalost, euroskeptika, mada nekako građani oba entiteta, čitave države, hrle upravo te zemlje Evropske unije, eto, euroskeptični su u nekom momentu iz određenih interesa, nepoznanja situacije ili slično. Ali kada ste nam već tu, možete li nam objasniti, ukoliko započnemo te pregovore, kada bi građani i naša privreda mogli osjetiti prve benefite toga? Pa, znate, svaka zemlja koja se pridružila članstvu u Evropskoj uniji nije dobila benefite u prvim danima, mjesecima, pa čak i u prvoj godini članstva, ali već u drugoj, trećoj, pa nakon toga sve više i više, ti benefiti se osjete i tekako. Što se tiče euroskepticizma, on je pretežno baziran na nekakvoj nedovoljnoj informisanosti, obavještenosti ili nedovoljnom stepenu znanja o tome a što to zaista znači ući u članstvo Evropske unije ili što je to pravi euroskepticizam. S druge strane, objektivnosti radi, znate, i neki eurofanatizam također nije zasnovan na nekom velikom znanju. Nekada imate i ljude koji su, eto tako, po sistemu latentne vrijednosti zato da se mi učlanimo, a kad ih pitate zašto, onda ne znaju da objasne. Racionalni pristup svemu tome rekao bi sljedeći. Za Bosnu i Hercegovinu bi bilo idealno da bude sama po sebi dovoljno razvijena, posvećena reformama, ekonomskoj rekonstrukciji, socijalnoj izgradnji itd. Sve ono što smo mi do sada pokazali da nismo u stanju da izvedemo sami. Ako nismo sami, pa ne možemo da budemo, kako ja to obično kažem, Norveška, onda nam je vjerovatno bolja opcija članstvo u Evropskoj uniji nego konstantno i opetovano ponavljanje ovog načina i stepena i standarda života koji živimo u posljednjih 30 godina. Time ne možemo da se pohvalimo. Treće, znate, kada se govori o euroskepticizmu ili razlozima zašto jedan dio naše javnosti ne želi članstvo u Evropskoj uniji, podosta se tu priča o nekakvim iracionalnim stvarima tipa razaranje porodice ili nešto tome slično.
gubitak nacionalnog identiteta, raskrštanje sa tradicijom i tako da je sve skupa, to nije tačno, znate, to u suštini ne znači, ako se član Evropske unije, da ćete prihvatiti sve vrijednosti, svake, pa i najčudnije marginalne zajednice u Evropskoj uniji, nipošto. Ostaćete odani svojim vrijednostima, to ne može niko oduzeti. Mađarska, ja obično kažem, i danas pravi gulaš i kobasice kad je riječ o hrani, ili ima svoje folklor i tako dalje, da ne banalizujem ja to sve više, ali u suštini, znate, uvijek se uzima ono što nam je na korist, a sve ono što ne želimo, niko nas neće prinuditi svemu koliko smo i sami do te mjere nesavjesni, pa shvatamo da nam je, ne znam, Pink televizija, Zvezde Granda, ne znam, reality show i tako dalje, da su to možda neke nacionalne vrijednosti koje treba da baštinimo. Nikako. Naravno da svega toga ima i u Evropskoj uniji, ali svako ko je odmjeren u svom stvarnom racionalnom stavu, šta mu je interes, šta mu je lični, porodični, nacionalni interes, bit će i sam u prilici da neke stvari prihvati, a da neke odbije bez ikakvih objašnjenja, obrazlaganja ili, ne daj Bože, sankcija. Naprosto, ulazak u Evropsku uniju znači poboljšanje ekonomskog standarda, poboljšanje socijalne strukture, bolji životni standard, zdravstvenu zaštitu i na kraju krajeva, znate, komuniciranje i biti pripadnikom dijela ostalog svijeta. Vratit ćemo se na Milorada Dodika. Govorit ćemo malo i o visokom predstavniku, aktuelnim dešavanjima, ne samo onim koji su u vezi sa našim daljim pregovorima za članstvo Evropske unije, ali moram vas pitati za političke stranke trojke. Čini se da su ove političke stranke apsolutno sve argumente, snagu uložile u to da se nastave daljnji pregovori. Da li vi to doživljavate kao tako? I šta da se desilo da se mora očekati decembar? Šta bi se desilo s ovim političkim strankama? Pa znate kako, da se mora čekati decembar, ne bi se sem tog čekanja i odgađanja procesa desilo gotovo ništa. Imali bismo i dalje iste aktivnosti svih političkih stranaka, da ne poentiram jednu. Oni bi se potpuno drugačije na nekim drugim kriterijima posvetili izvođenju lokalne kampanje za lokalne izbore. Ovo ne bi ni spomenuli. A ukoliko se dogodi početak pregovora, spominjaće ga svaki dan 57 puta o svakom govoru, govoreći kako je to baš njihova zasluga. Naravno da početak pregovora ili eventualna odluka o početku i datu pregovora nije zasluga stranaka trojke, nego je zasluga svih onih koji oficijelno donose i ustavljaju takve propise. A s druge strane, znate, ne govorim sada ni o strankama trojke, niti o bilo kome drugom. Ukoliko se govori o nečemu što je uspostava standarda vladavine prava, a što je moto dobrog dijela, najvećeg dijela 14 tačaka ili prioriteta, znate, onda se govori o tome da treba onaj čuo da rješavaju institucije ili za ime svijeta valjda nekakav sastav parlamentarni koji je narod eto izabrao na izborima i dodijelio im mandate da donose ključne odluke o našoj budućnosti. Hoću da kažem nešto drugo, tu odluku više ne treba da donose neke stranke i neki pojedinci, nego institucije. Iako ljudi iz tih institucija, iz tih stranaka dolaze u te institucije. Ali to je sada, znate, definisanje opšteg interesa, javnog interesa, nacionalnog stava i nečega što je za dobrobit svih nas. A tu smo poprilično u deficitu, pa evo, treba će vremena da se i o tome pozabavimo. Kristijan Šmit najavio je nametanje tehničkih izmjena izbornog zakona, ali se već neko vrijeme ne oglašava o tome. Ukoliko ustukne pod prijetnjama Milorada Dodika, hoće li potpuno urušiti autoritet visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini? S druge strane, ukoliko i donese neko od odluka, da li će to da dovede do usložnjavanja političke situacije unutar Bosne i Hercegovine? Ukoliko donese odluke, ukoliko ih nametne, to će sasvim sigurno složiti političku situaciju i jednostavno, znate, neće nam zakomplikovati živote, ali će svim onima koji su na javnoj političkoj sceni dati nove igre riječima, da će i novi leitmotiv da ponovo dramatično i u dramatskom tonu opisuju nešto što je eto nepodnošljivo, ne znam i tako dalje, što neće biti toliko vezano za našu stvarnost koliko za njihov politički stav ili interes prvenstveno u poziciji vlasti ili u perspektivi kampanje za lokalne i uveliko pripreme za opšte parlamentarne izbore za 2 godine. Prema tome, ne vidim da bi to nametanje dovelo do nekakvog pozitivnog efekta, kao što isto, znate, mogu da kažem, bilo bi kud i kamo konstruktivnije da nekada ta garnitura koja zvanično u parlamentarnim strukturama odlučuje o izmjenama takvog zakona, to i sama uradi. Jer će se tada predstaviti kao neko koji je u stanju da napravi kompromis i da donese nekakav zakon radi deblokade izbornog procesa. Ukoliko se, da kažem, i to ne desi, vi imate
stavove gospodina Dodika koji je najavio da će Narodnoj skupštini Republike Srpske predložiti usvajanje izbornog zakona Republike Srpske, što će usložiti ili zakomplikovati odnose i sa i na unutrašnjem planu i sa visokim predstavnikom i sa međunarodnim paktom i međunarodnom zajednicom i u priličnoj mjeri otežati izvođenje bilo čega što bi se moglo desiti na planu očekivanih pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. Jednostavno već smo navikli da svi akteri u tom procesu konstantno podižu ljestvicu i traže sve više, znajući da će na kraju doći do kompromisa koji će se postići, ali ukoliko se takva kompromis odgađa, onda su i neka očekivanja sve veća, jer kako rekao, postavlja se sve više uslova i emituje se sve više prijetnji. Kompromis se obično na kraju dogodi i prošla su ona vremena kad su i naše političke strukture i politički lideri više voljeli da nešto umjesto njih napravi visoki predstavnik, pa da se oni operu pred javnosti i kažu ne, nismo to mi uradili, to je uradio on, pa sa šta smo tu mogli, ali znate, bilo je mnogo puta situacije kada su htjeli baš to, nemoj da mi to radimo, hajde ti to nametni, pa smo mi čisti pred svojim izbornim tijelom, a tebe ćemo da iznapadamo na sva zvona. Gospodine Davidović, Milorad Dodik je suprotno ranijim tvrdnjama ipak pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ostavio po strani. Kaže do aprila. Mogli stranke u vlasti naći kompromis oko ovog pitanja? Ako hoće, mogu. Sve je stvar dobre volje, sve je stvar principijelnog stava. Gospodin Dodik je evo i tu postupio pragmatično, baš onako kako malo časopisak, znate, podizanjem ljestvice, a zatim odgađanjem radi postizanja kompromisa. To je sasvim očigledno. S druge strane, treba biti, evo, ja kao pravnik po obrazovanju govorim i nešto drugo, naravno, treba biti krajnje racionalan i ne bih bio branitelj bilo čijeg koncepta, ali znate, možda je i vrijeme da se strane sudije povuku iz Ustavnog suda, jer ne mogu da shvatim ni ja kada smo kao studenti prava učeni uslov da neko postane sudija, onda je prvi uslov da je državljanin države u kojoj sudi. Dobro, sad je ovo nešto drugo po pitanjima, po formulacijama Dejtonskog sporazuma, po formulacijama koje su evo postale makar i neproklamovano nešto što je zvanično, ali možda je i vrijeme da se nešto u svemu tome promijeni. Pravo pitanje glasilo bi, a kakvu to formulu Ustavnog suda i sastava sudija Ustavnog suda možemo mi sami da postignemo? I hoćemo li ići na varijantu po kojoj to moraju biti vrhunski predstavnici struke ili će to i dalje biti eksponenti političkih partija gdje smo u priličnom problemu, pa ako to tako ostaje, onda ne potpuno sve jedno u principu da li su to domaće ili strane sudije, jer jednostavno tada Ustavni sud nema autoritet struke. I evo za kraj, nedavno je Milorad Dodik imao susrete sa Lukašenkom i Putinom, potom i sa Erdoganom tokom foruma u Antaliji. Koji su benefiti, da tako kažem, ako ih ima, ovih njegovih sastanaka, konkretno za građane entiteta Republika Srpska? Pa znate, ja kao građanin tog entiteta za sada nisam osjetio neke benefite, pa ne mogu o njima ni da govorim. Mogu da samo idem hipotetičkom elaboracijom o tome da li je došlo do nekakve velike ekonomske saradnje, da li je došlo do investicija, da li je došlo do poboljšanja međunarodnog položaja Republike Srpske u svijetu, pa samim tim i Bosne i Hercegovine. Da li smo posmatrani kao zajednica koja ima aktivna diplomatski, da kažem, kontakt sa ostatkom svijeta koji doprinosi komunikaciji baš sa ostatkom svijeta ili se na taj način pokazujemo kao neko čiji reprezenti predstavljaju zajednicu koja treba da bude autarkična, da kažemo, prema svijetu zatvorena, a unutar sebe autoritarna. Jer ako se razgovara sa ljudima koji su, znate, reprezenti autoritarnih sistema vladanja, onda se ide sa pretpostavkom da imate nekakve kontakte i nekakve uzore po sistemu sličnosti, što nama naravno nikako ne bi trebalo da odgovara. Prizivanje autoritarnosti, kontakti sa autoritarnim liderima radi toga da bismo to pokazali kao reakciju na pritiske koji dolaze iz druge strane svijeta, nam neće u stvari donijeti nikakav benefit i nikako dobro, nego će nas naprotiv prema ostatku, da kažem, koji se grupiše na drugoj hemisferi, prikazati nepoželjnim nego što to u suštini i jesmo. Hvala vam puno, gospodine Davidoviću. Zaista čast i zadovoljstvo razgovarati s vama svaki put. Nama je također i meni veliko zadovoljstvo i evo, ne znam, uvijek sam znate u onoj dilemi da li su više pesimistično vidim stvari. Ne, iako sam po definiciji u prirodi. Ne, ovaj put ste nas prilično svojom analizom obradovali. Drago mi je ako sam uspio, jer ono što sam rekao to zaista i vjerujem i hvala vam na pozivu, drago mi je da bude vaš gost.